Zašto se drži kaži prst tokom cijelog etehijata do dovi? Ovo pitanje, jedno pitanje u pogledu kojeg islamski učenjaci imaju različite stavove. Ono što sam ja, što bi rekli na kraju svih tih nekih analiza, došao do zaključka, dva mišljenja imaju svoje jako uporište, a to je da čovjek od početka do kraja učenja etehijatu i salavata i znači učenja dove, da pokazuje, kaže prstom. Po meni je to najjače mišljenje. Drugo mišljenje po jačini jeste da čovjek tokom znači učenja tahijatu neprestano miče, znači da neprestano miče kaže prst. To su ta dva neka mišljenja koja imaju svoje dokaze. Allah najbolje zna, jače mišljenje i jači dokaz su mišljenje koje zastupa da se samo kaži prst podigne i da se kaži prstom pokazuje u pravcu znači kibli. Ali znači ne treba se čovjek opterećavati tim pitanjima. Oni ljudi koji su naučili od Mejtefa da samo na ešhedu in la ilaha illallah, ešhedu enne Muhammede abdu wa rasulu da podignu tada kaži prst. Iako tako nastavi raditi, ako Bog da, nisu napravili nikakvu grešku. Radi se samo o jednom sunnetu. Možemo slovno kazati jednom malehnom sunnetu prilikom učenja etehijatu.